Nakon bekstva iz realitija elita, Nenad Aleksić Ša se vratio nazad i odmah potrčao kao svojoj devojci Mioni Jovanović, želeći da je zagrli. Međutim, Miona nije bila oduševljena što ga vidi, pa ga je samo zagrlila, a potom mu je poručila da ide u krevet da legne, dok je on sve vrijeme ridao suze. Nenad Aleksić Ša je bio vidno uzbuđen i emotivan prilikom susreta sa svojom devojkom Mionom Jovanović, nakon što se vratio u reality elita. Međutim, Miona nije bila spremna da mu pruži toplu dobrodošlicu, već ga je samo kratko zagrlila i poslala u krevet da legne. Nenad Aleksić Ša nije uspeo da suzdrži svoje emocije i po povratku u reality elita nije mogao da zadrži suze. Njegova emotivna reakcija na susret sa Mionom Jovanović je bila vidljiva, dok je on pokušavao da se izbori sa svojim osjećanjima. Nakon što ga je Miona poslala da legne, Nenad Aleksić Ša je morao da se suoči sa razdvajanjem od svoje devojke. Njegove suze su svedočile o dubokim emocijama koje su ga preplavile nakon ovog emotivnog susreta. Ovaj susret između Ša i Mione u realityu elita obećava nastavak njihove priče ispunjene emocijama i dramom. Njihov odnos će sigurno biti predmet pažnje u narednim epizodama, dok će gledalci sa nestrpljenjem pratiti dalji razvoj događaja.